Nakon mnogo godina poskupjela je električna energija, i to svima. Aktuelna vlast je uvjeravala građane da će povećanje iznositi 10%. Istraživanjem smo utvrdili da smo prevareni. Cijena električne energije viša je za 23%. Ko ne vjeruje, neka izračuna na vlastitim računima. Mi jesmo. Našoj redakciji obratili su se privrednici, ali i privatna fizička lica, sumnjajući da im je račun dosta viši. I u pravu su. Aktuelna vlast nas je sve prevarila. Brojevi i računi ne lažu. I iz elektroprivrede kažu da ne računamo ispravno, ali ponavljamo, brojevi ne lažu. I iz elektroprivrede također obavještavaju da će za pojedine privredne subjekte cijena električne energije od naredne godine biti viša za čak 150%. Uporedili smo račune električne energije za juni i august. Dolazimo do podatka. Struja je poskupila ne za 20, nego za 23,3% za visoku tarifu, dok je manja tarifa skuplja za 23,1%. Tražili smo stručno mišljenje bivšeg direktora elektroprivrede, koji je samo potvrdio naša istraživanja. Amir Jerlagić uzeo je u obzir sve parametre cijene električne energije i izračunao. Uzet ćemo da je 98 minus 8 jednako je 1,98 podijeljeno sa 8 je 24,75 puta 100% je 24,75 energija. Da li ispravno računamo? Iz elektroprivrede kažu ne. U njihovom odgovoru na naše upite stoji. Procenti prosječne promjene cijena snabdjevanje kod javnog snabdjevača koji su navedeni u obrazloženju odluke se ne mogu primijeniti na tarifne stavove koji su bili u primjeni od 31. jula kako bi se dobili tarifni stavovi koji su u primjeni od 1. augusta jer se radi prvenstveno o izvedenim procentima iz proračuna prihoda na osnovu podataka o ostvarenoj potrošnji električne energije iz odgovarajućeg perioda koji bi snabdjevač ostvario primjenom uvećanih tarifnih stavova. Tačno je da je kada uzmemo samo energiju, ona povećana za nešto više od 23%. A od naredne godine šok. Struja će za privredne subjekte koji prelaze sa javnog na tržišno snabdijevanje biti skuplja za i do 150%. 150%, a za višu tarifu blizu 100%. Doduše, elektroprivrede se ogradile i istakle su da oni mogu, da kupci njihovi mogu promijeniti snabdjevača, da mogu uzeti nekog drugog snabdjevača, drugu elektroprivredu federaciji ili nekog privatnog, ono po sistemu što bi se reklo uzmi ili ostavi. Ogorčenje potrošača. Mi to smatramo reketiranjem pravnih subjekata, oni su uglavnom poduzetnici. Dakle, ako imamo struju, to je naš resurs i moramo ga staviti u funkciju razvoja društva, ne da njime reketarimo domaće gospodarstvo. Električna energija je osnovni energent za privredu i industriju. Nije samo domaćinstvima povećana cijena struje za 23%, povećana je svima. I svi oni će povećati svoje cijene i svoje usluge. A kada se to desi, udar na kućni budžet bit će mnogo veći kao i sama potrošnja. Aktuelnoj vlasti to odgovara, jer većom potrošnjom više se novca slijeva u budžete, kojim upravljaju oni koji su zaslužni za poskupljenje, a to će se ispostaviti vremenom kada cijena svih roba i usluga bude veća.